يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصومه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. جل شأنه وفتر لمعايتنا قبرنا ودانما كويس ليده ودانما كوي سني ودبلي داني mjesec koji nosi sa sobom najveće počasti vjernicima, mjesec koji, u kojem je Jelle Še'nuhu objavio Kur'an Kerim, knjigu koja je dokaz protiv čovječanstva i bit će svjedokom na sudnjem danu onima koji su je vjerovali i slijedili, a bit će dokaz protiv onih koji je nisu prihvatili i koji nisu u nju vjerovali. I zato istinski poziv vjernicima da ovim danima Ramazana naprave preokret u svojim srcima, da se duhovno vrate Allahu subhanahu wa ta'ala onako kako i priliči, jer mjesec Ramazan nosi i otvara vrata vjernicima da svoj iman prečiste, da svoj iman pojačaju, da istinski budu više vezani za onaj svijet od ovoga svijeta, da duša nađe mir koji joj treba u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, udajavajući se od materijalnih užitaka koji su danas vallahi kod mnogih postali vid obožavanja, vid gdje čovjek robuje strastima i pohotama i daje sve od sebe da dođe do takvih užitaka, a ne zna šta je užitak duševni. Mnoštvo je oni koji nisu osjetili slast robovanja Allahu subhana, a nose ime muslimani. Mnoštvo je oni koji se naslađuju ibadet, ne naslađuju ibadetima onako kako priliči muslimanima. Zato mjesec Ramazan je prilika da čovjek istinski više vremena posveti duhovnom životu, da u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala uzvisi se iznad materijalnih stvari i osjeti da robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala je vrednije i da je ono jedini garant uspjeha na ovom i na onom svijetu. Jedne ženu kad propisuje post kaže: ja i uhadladina amanu kutiva alikum usijam kema kutiva alalladina min kablikum leallakum tetekun. Vi koji vjerujete propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste bili od onih koji se boje Allaha subhana. Čovjek ustezujući se od strasti, od jela i pila doživljava duhovni preporod i njegovo biće postaje sklono da robi Allahu subhanahu wa ta'ala, a da te materijalne stvari stavi u drugorazredni plan, što jeste svojstvo vjernika, da strasti jela i pila i užitke mimo robovanja Allahu subhane nikada ne smije staviti u prvi plan. Jer Jelle Še'nuhu nas nije stvorio da bi jeli i pili u strastima okresli, nego kako kaže Jelle
ta'budun. Nisam stvorio ni džinne, ni ljude do da meni robuju. Znači čovjek mora pojmiti da mu je Allah dao određene blagodati na ovome svijetu, a nikako da ga odvoje od stvoritelja Subhana. Zato je smisao posta nosi tu poruku da čovjek blagodati dunjalu kao djela i od pila i od strasti ostavi za kratko ne bi li duhovno pojmio nešto što je bolje. Ejjamen ma'dudat, određeni broj dana. Allah subhanahu wa ta'ala kroz post čovjeka uzvisuje. Čovjek postojeći Allahu subhanahu wa ta'ala postaje zdravim duhovno i tjelesno. Kako kaže alaihi salatu wassalam, sumu tesihku, postite, bit ćete zdravi. Kako mnogi ovim danima pred nama na određen način znaju da dolaze plemeniti dani, raspituju se zadnjih 15 dana kad je Ramazan, kad će nastupit, kako će nastupit, a malo ko se istinski duhovno priprema da iskoristi dana Ramazana u ibadetu. Vidjet ćemo nas najčešće u najvećem broju za iftarima. Tad odsjedamo u nekoj većoj skupini. A malo će se nas naći da odsjedamo u mesjidima posle zaba, čineći zikr, veličajući Allaha Subhane, osjedajući u mesjidima u svim namazima, ibadetom da budemo više zauzeti nego tim sporednim stvarima. Iftar je od hajra, a ne smije nam biti cilj posta iftar. Ne smije nas to i tako okupljanje staviti u prvi plan, kao što je osobina džahila mnogi, da čita dan spremaju jela, zauzu sme oko kuhinje, i nijedno, prođe dan, nije ni jednu strancu Kur'ana prstao. Niti je uzor značenje da čita, niti je naučio harfove od Ramazana do Ramazana, i tako iz godine u godinu jadni nalog Ramazan krivo provodi. Zato ova skupina koja razumije inša Allah uđara džehl ovoga naroda, nivo ovoga naroda, njihovo poimanje pogrešno spram Ramazana, treba svojim postupcima i djelima uzvisiti se i nagovadati njih i dokazati im da zna duhovno da živi Ramazan. Pa da ljudi koji nas sretnu u safovima, u mesidima, vide na nama nešto drugačije što oni nemaju. Jer jedan je taj čovjek koji uz Ramazan noću spava čitavu noć, jede i pije, i stomak brine o njemu da slučajno ne ogladni, da se dobro na sehuru ne jede kako ne bi glad osjetio do iftara i slično. A mnoštvo je tako shvaćen Ramazan. Da ljudi zaista ne posvećuju dovoljno vremena namazu, učenju Kur'ana. Kur'an je nešto što treba biti glavna obaveza, glavno djelo u Ramazanu. Jer je mjesec Ramazan, mjesec Kur'ana. Šahru Ramadan, alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan u kome je Kur'an spušten. Hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-Qur'an. Uputa čovječanstvu i pojašnjenje ispravnog od neispravnog. I onaj koji razdvaja istinu od laži. Da li ćemo čitajući Kur'an naći sebe u svojstvima vjernika koji se ne na jednom mjestu u Kur'anu opisuju? Kakvi su odabrani vjernici, kakva su njim svojstva? Kakvi su nevjernici, kakvi su licemjeri? Pa da sebe čistimo od tih svojstava koja ne smiju biti sa nama. Da budemo od onih varabina ili nas, varkadimina ili gajl, koji se u srđbi strpe, koji opraštaju ljudima, osariju ila makfira, i koji se natječu u oprost Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer mjesec Ramazana jeste mjesec ar-rahma wal makfira wal itku mina na'a. Mjesec milosti Allaha prvi 10 dana, drugi 10 dana mjesec oprosta i zadnji 10 dana oslobađanja od vatre. Sudbina se u noći kadra piše od godine do godine. Blagodati koje, znači, vjernik zasluži svojim djelima i Allah djele želu nas stvorio, ali mi ne znamo šta je naša sudbina, ali svojim dobrim djelima krojimo sebi sudbinu. Ustrajavajući u hajru i dobroti, neminovno naći ćemo, znači, plodove tih djela,
Zato u natjecanju u hajru, kad vidimo roba, da u dobru se natječe, da, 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 Ramazan koristi u hajru. Znači, to je dokaz hajru roba, dokaz kako je taj rob dao ono što treba od sebe, kao žele ženu tvoje srce, da zavoli ono što žele ženu voli. Provodeći noći u nafili, posebno mi badeću koji je posebno vrednovan uz Ramazan. Znači, Ramazan u ibadet i noćni namaz i nafila u Ramazanu nije ista kao mimo Ramazana. Ali je prilika da zaista na ovim prvim danima Ramazana potaknemo sebe na oživljavanje noći i da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala za oprost od prošlog Ramazana koliko smo bili nemarni kad je u pitanju noćni ibadet. Koliko mnogi nismo zdravo ustrajali u ibadetima noćnim nakon Ramazana, pa čekamo Ramazan sad i mnogi smo nespremni duhovno da uđemo u namaz po 2-3 sata. Osjećamo da naša da nas je tijelo jače od duše, a to je slabost pro ibadeta. Malo smo u ibadetu noću i onda čovjek se opusti. Stoji da to nije vađiv, ali je nešto što je svojstvo odabrano. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas potakne da od prvog dana od združenja sa Koranom oživimo ibadeta svakom mjestu gdje boravimo. Da budemo od onih koji se natječu u Allahovim kućama u hajrli djelima, od učenja Korana, ibadeta, na file i slično, kako bi na takav način potakli mase oko nas da dolaze u mesdžide. Da klanjaju sabah, podne i kindi u mesdžidu, jer smo svjedoci džehla od naroda koji se samo na večer teravi namazu pojavljuju u mesdžidima. A ta i takva skupina Allahovom milošću polako jenjava na ovim prostorima. Polako dolazi do nečega da gube smisao ti koji samo uz Ramazan vjeruju. I to je prisutno, jer sad su postiđeni vallahi svi oni koji nisu klanjali toku godine. Kako je njima sad teško prelomiti noć u skupinu koja klanja jedan i noć? I koji čita u godinu robi Allah. Osjećaju sebe da su stranci. Zato kad nas bude naše ustrajavanje u ibadetima, njih će postiditi i šalav tjara. Oni će sami sebe vidjeti da važno vjeruju. I neće imati svoje mjesto kao što misle da imaju u mesdžidima, ako smo mi čita u godinu tu robovali Allah dolaze. Jer oni su stranci, oni su, nećemo reći, zalutali, ali u pravom smislu zavrljali u mesdžidu. Jer oni čekaju samo da nešto se događa u mesdžidu. Naprotiv, učenjem Kur'ana i ibadetom mi ćemo im staviti u poziciju da su donji. Da ti i takvi ne mogu imati udjela u mesdžidima. Ona je ko čita Ramazan, čita u godinu, nemaran prema Allahu subhane, koji ne voli namaz, koji ne voli ibadet, i sad se pojavljuje da osjeti slast Ramazana, Allah neće volat da to da. Morat će se napatiti, morat će se pokajati. Zato naša je borba da ljude kroz Ramazan uvodimo u svijet teube. Da na nama vide iskrene vjernike, inšallahu ta'ala. Pa da se oni pokaju pa da prihvate islam, inšallahu ta'ala. I budu od onih koji će nastaviti robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. A vi ste svjedoci nečega što se zove slast ibadeta, u ustrajavanju, u vjerovanju svome i ustrajavanju onome što se zove slijedjenje pravoga puta. Svaki pojedinac od vas osjeti duhovno kako je iznad naroda koji je u zabludi. Kako ga je Lešenu uzvisio, kako svoje njegovo biće miluje u vremenu bakleta i kada mnogi ne znaju kuće i šta hoće, dok vjernik u Allahu putio ima svoj cilj. I jasno zna da se živi na ovom svijetu, zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da muslimane i umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u ovom odabranom mjesecu vrati sljeđenju Kur'ana i sunnata, da njihova srca oživi u čistom imanu, da ih sačuva bitlata i novotarija i svega onoga što nije pravac prvih generacija, pa da inša Allah u ta'ala čista vjera zaplavi umet Muhammeda a.s. kada novotarije buku donje i da nemaju utjecaj koji su imale vjekovima na mnogim prostorima. I prijatna i radosna vijest juče od mladića iz Novog Pazara kad kažu Jusufa zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala u Arab džami više nema novotarija javni. Sad ni imam ne uči dovu poslije nagla. Svi poslije hlada čine zikri potpuno smo potisnuli bilja. Znate, od ranije da su te spili u tom mjestu potisnuti i da je skupina mladića po sunnetu klanjala, imam je odstupao, sad je imam prijatelj da klanja posle farda zikr i da nema zajednički dove. To je tako prijatelj momenan i gest za u jednom od gradova Balkana imamo preokret. Da ne može se vjera kriva tumačiti decenijama nakon što dođe istina, nego da imaju skupine koje će mijenjati. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i molimo stvoritelja subhana da otvori radnalima koji su zatvoreni. Inša Allah utjela u ponedeljak, kada imaju te jedne rasprave sa šeitanima, da ih oslobodi ucjenjivanja i podcjenjivanja i da ih vrati inša Allah u ibadet u mjestima koja im pripadaju. Iako neminovno će uzeti nagradu zbog boravka u zatvorima, jer vjernik iskušan na Allahovom putu ne može biti gubitnik. Ali molim Allah subhanahu wa ta'ala da poniži kufr, da njih oslobodi i vrati u redove koji im pripadaju.
svakoga za muslimanima da iđe od tala mjesec Ramazana osjetimo blagodati i badete i pokornosti njemu Subhane, da nas jedna sjer učini od onih zakata koji kaže Muhammed a.s. Men sama Ramazan imanan wa ihtisaban ufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Onaj ko Ramazan isposti čvrsto vjerujući, ispravno vjerujući i nadajući se Allahu i nagradi, bit će mu prethodni grijesi oprošteni.